Iznad samih instrumenata nalaze se 4 signalne žaruljice koje se pale jedna za drugom kako se okretaju i približavaju svojim maksimalnim vrijednostima. Problem je što su tvornički namještene tako blizu blokade broja okretaja i pale se tako brzo da je vozaču najbolje posegnuti za polugom mjenjača čim se upali prva žaruljica, ukoliko ne želi da ga iznenadi blokada. Mjenjač mi se čini dosta grubi naspram Japanaca koje smo vozili, a evo Krešo može reći nešto više jer je vozio na trkama Ducatije više. Da, prijašnjih godina puno se vozili Ducati i Ducati su bili užasno grubi. Ja sam znao tu na nožnom palcu dobiti žulj poslije trke, to je bilo obavezno. Ali ovo je sad puno blaži mjenjač, jest da je naravno u odnosu na Japance još uvijek je malo krući i grublji. Ali je, mislim, meni je okej. Malo je zeznuto kad si baš ne klompi, nego u Japanki. Onda je malo. Prvi mali minus vezan je uz pokretljivost motocikla u skučenim prostorima. Naime, kada okrenemo upravljač do kraja, ruke nam zapinju o vjetrobransku masku i ovo zna biti poprilično iritirajuće. To se doduše može ublažiti jer je zakatni kut upravljača podesiv, ali onda opet gubimo na pokretljivosti. U osnovi vjetrobranska maska je naglašeno spljoštena, čak možda i pretjerano. Da je 1098 jurilica namijenjena trkalištu, a ne gradskoj vožnji, potvrdilo se već u prvim prijeđenim kilometrima. Ovis je poprilično krut, baš kao i vozačko sjedalo, pa kroz njega vozač osjeća svaku pa je najmanju neravninu na cesti, što se manifestira neugodnim poskakivanjem i uznemiravanjem motocikla. Sa suvozačem se ovaj problem multiplicira, tako da on mora pripaziti na stvari u džepovima kako ih ne bi istovario uzduž bijele linije. Ipak unatoč sportskom ustroju moramo naglasiti da je ovaj model daleko ugodniji u vožnji od modela 916 kako po mekim komandama, tako i u pogledu amortizacije. Mene ruke su mi znale malo po gradu. Ruke znaju bolje po gradu, da, ruke znaju bolje po gradu zato što je on prilično grub za gradsku vožnju. Ali na otvorenoj cesti čim se malo brzina digne, čim vozač nije stao na rukama, to se sve mijenja. Sve je apsolutno onako kako treba biti. Oduvijek smo bili mišljenja da kočnice na motociklu nikada ne mogu biti dovoljno snažne i da bi njihova zaustavna snaga mogla biti bolja, ali nakon vožnje ovog Ducatija gradom više nismo tako sigurni u vlastita uvjerenja. Poluplivajući diskovi u kombinaciji s već spomenutim Brembom monoblok čeljustima tako ekstremno zaustavljaju motocikl da nam se često znalo dogoditi da blokiramo prednji kotač ili stražnji dignemo u zrak, a da nam to nije bila ni najmanja namjera. Stvar se bitno popravila kad smo se na njih navikli i počeli primjenjivati znatno blaži stisak nego na ostalim motociklima. Ali prvi dojmovi bili su doista šokantni. Prvi dio hoda ručice je preekstreman za cestovnu uporabu, naročito ako dođete u situaciju da vas nešto iznenadi u uvjetima prometa. Kočnice su izuzetno dobre. Moramo reći da, ja bih rekao čak da netko koji Superbike motor ima takve kočnice. Koči jako dobro, čuje se malo kad se oštrije vozi, čuje se malo to kad nema anti-hopping, ali to je sve u nekakvim granicama normale. Ali sve to se iz korijena mijenja čim napustimo automobilima zagušene gradske prometnice i uputimo se na otvorenu cestu gdje 1098 može disati punim plućima. Sve ono što je u gradu minus ovdje je prednost. Sportski nastrojen Ovis funkcionira besprijekorno, a veliki međuosovinski razmak od 1430 mm s kutom upravljača od 24,5 stupnja anuliran je malom težinom motocikla. Tako smo dobili relativno okretan i izuzetno stabilan motocikl, dodatno potpomognut snažnim agregatom s vrlo linearnom krivoljom snage i golemim okretnim momentom, koji snagu razvija odlučno i bez ikakvog napora. Probao sam taj motor sa tim istim gumama, potpuno takav kakav je sada, po cesti cijeli 1 km, ništa. Bio sam jako oduševljen. Meni je motor po cesti za tih kilometar, uvjeren sam da je strašan, odličan. Sa puno snage, sa dovoljno snage za cestu i sa ogibljenjem ovakvim kako je, super. I bio sam oduševljen, ali moram reći da sam se na stazi razočarao. Ali to je potpuno razumljivo, jer jednostavno motor koji nije napravljen za stazu, znači nema kruće, jače ogibljenje, nema pravi amortizer volana, mene smeta i uopće mi ne paše nijedan. Tu je definitivno, tu sam ja hendikepiran i moram reći da za stazu uopće ne bi se više, ne samo na taj, nego na bilo koji serijski motor, osim dok tako moramo neke probati, pa onda moramo neke reći. Nerijetko se događalo da moramo usporavati nakon pogleda na brzinomjer, jer agregat uopće nije davao do znanja kojom brzinom putujemo. Specifična karakteristika dvocilindraša da ne otkriva u kojem se režimu vrtnje nalazimo ovdje dolazi do punog izražaja. Malo vježbe i privikavanja uz ovoliko snage stavljaju stvari ubrzo tamo gdje i pripadaju.
Sve je nekako mirno i opušteno, onda shvatite da vam zavoji na vašoj omiljenoj dionici dolaze malo brže nego što ste navikli i da se naginjete više nego inače. Tek pokoja neravnina već legendarno loših hrvatskih prometnica narušava idilu i uznemirava motocikl, a serijski amortizer upravljača bez mogućnosti regulacije ne reagira adekvatno. Ponajviše prilikom ubrzanja i zavoja. Tu bi dobro došao Olinsov amortizer upravljača kakav se nalazi na prestižnijem S modelu. Ipak kad se sve zbroji, na otvorenoj cesti smo ostali oduševljeni snagom, radom ovisa i ukupnim povjerenjem koje ovaj Superbike pruža vozaču, a muke gradske vožnje ostale su daleko iza nas. Na najvažnijem dijelu testa, onom za koji je ovaj motocikl stvoren, ostali smo bez daha. Na grobniku je Ducati 1098 pokazao svoje pravo lice. Lice beskompromisnog projektila koji će pružiti sve onome tko će to znati izvući iz njega. Svi smo uvijek sretni što vozimo Dunlop 209 gumu, ali ovog puta ja nisam baš presretan jer htio sam probati ovaj motor sa normalnim gumama. Ova guma znamo svi da je dosta teža nego normalna, trese motor i evo to se je pokazalo i na Ducatiju isto jedan od problema. Tako da možda nećemo reći sve točno kakav motor je.